Čovek želi da popuni prazninu koju osjeća, a ako mu skupljanje polazi za rukom, nazivamo ga pohlepnim. Svet sa jedne strane vidi njegovo gomilanje. On sa druge strane ne vidi da se praznina smanjuje. Istina je u oku posmatrača, jer ono što svet osuđuje kao loše, čovek radi kao jedino rešenje za umanjivanje svog bola. Nedostatak boli i mi uvek pokušavamo da ga popunimo. Načini su različiti. Neko skuplja novac, neko moć, neko žene, neko prijatelje. Posmatraču deluje kao da je previše. Čoveku koji traži sreću uvek fali još. I uvek će faliti još. Jer ono što čoveka može učiniti potpunim nisu stvari koje on može da dobije van sebe. Osjećanje da si dovoljno vredan kao biće, da nisi bezvredan takav kakav si, nije nešto što se može otkloniti nagomilavanjem. Skupljamo jer time održavamo uverenje da nismo dovoljno dobri, jer nam uvek još nešto fali. Skupljamo jer je to lakše nego prihvatiti sebe takav kakav si, sa svim svojim manama i vrlinama.